Lider SDS-a i kandidat za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Mirko Šarović rekao je da su spremni na izazove koji slijede u oktobru, naglasivši da će u narednom periodu kao i do sada voditi samo pozitivnu kampanju koja će doprinijeti miru i stabilnosti Republike Srpske. Da pružamo ruku i protukandidatima i konkurentskim strankama, mislim da treba da se nadmećemo u tome ko može ponuditi više i bolje za našu republiku, za budućnost našeg naroda, za budućnost građana cijele Republike Srpske. Ono kao kandidat treba da istaknem i da kažem da je potpuno jasno, da znam šta treba da radim, da imam jasne ciljeve, da sam spreman za taj izazov i da imam dovoljno energije, snage, znanja i umijeća da donesem istorijsku pobjedu na ovoj poziciji i naravno da doprinosem ključnoj pobjedi opozicije i Srpske demokratske stranke na oktobarskim izborima. Dodao je da će u daljem djelovanju ekonomija biti u prvom planu, a samim tim i opšti napredak koji će se osjetiti prve godine nakon preuzimanja vlasti. Naša politika kroz platformu je potpuno jasna u svakom segmentu ovog društva, ali i na spoljnopolitičkom planu, obzirom da je SDS dao kandidata za člana predsjedništva koji dolazi iz Republike Srpske, to je znači očuvanje Dejtonskog mirovnog sporazuma kao suštinski najvažniji cilj, ali na jedan pametan, mudar način, ne streljanjem i sljepilom koje imamo i vidimo sada na dijelu, regionalna saradnja prije svega sa našim susjedima i naravno sa Srbijom, i to je, rekao bih, drugi prioritet, Evropska unija i snažan iskorak u tom smislu, znači ne gubljenje vremena kao što je to sada bilo u ove tri godine. Kandidatura Šarovića uslijedila je nakon što je Milan Miličević, predsjednik glavnog odbora, odustao od kandidature za inokosnu funkciju. Ja koristim i ovu priliku, kao što sam to učinio i na sjednici glavnog odbora, da predsjedniku Srpske demokratske stranke čestitam. Zaželim mu naravno pobjedu, jer pobjeda je praktično jedini uspjeh, sve drugo niti hoćemo da razmišljamo, niti mislimo da treba da se dogodi, a da to bude tako, postoji saglasnost jednoglasna da se svi opštinski odbori i širi front, opozicioni blok, potrudi i da radi, da je svjestan da pred nama predstoji jedan ozbiljan period, ozbiljne predkampanje i kampanje, dakle mnogo, mnogo rada na terenu sa ljudima, što Srpskoj demokratskoj stranci nije nikada bilo strano, da napravimo onaj konačni cilj i rezultat koji jedini možemo da prihvatimo kao uspješan, a to je pobjeda naših kandidata, naših kandidatskih lista. Glavni odbor SDS-a potvrdio je i nosioce lista za Narodnu skupštinu Republike Srpske i Parlament Bosne i Hercegovine. Dakle, za liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske, izborna jedinica 1, nosilac liste Mladen Šumar, izborna jedinica 2, Milan Petrović, izborna jedinica 3, Milan Radović, izborna jedinica 4, Pero Đurić, izborna jedinica 5, Milan Kasapović, 6, Tomica Stojanović, 7, Dragomir Vasić, 8, Marinko Božović i 9, Vukota Govedarica. Za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine nosilac liste iz izborne jedinice 1 je Miladin Stanić, izborne jedinice 2 Mladen Bosić, a izborne jedinice 3 Darko Babalj.